Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je odobrila akontativno usklađivanje penzija u iznosu od 5% od 1. januara 2024. godine, a koje će se penzionerima isplaćivati od februara ove godine. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na prijedlog Federalnog ministarstva rada i socijalne politike primila na znanje i odobrila odluku Upravnog odbora Federalnog zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje o akontativnom usklađivanju penzija u iznosu od 5%. Federalna vlada opredjeljenja je da u skladu sa ovim zakonom omogući akontativno usklađivanje penzija počev od 1.1. ove godine uzimajući u obzir posljedice globalne inflacije i materijalni položaj penzionera Kako je obrazloženo članom 79 zakona o PIO, propisano je da se penzije usklađuju 15. aprila svake godine na način da se usklađivanje vrši u visini zbira 50% procenta porasta potrošačkih cijena i 50% procenta porasta brutodomaćeg proizvoda u federaciji u prethodnoj godini, a prema podacima Federalnog zavoda za statistiku, osim penzija ostvarenih u godini u kojoj se vrši usklađivanje, a najviše do stope rasta brutodomaćeg proizvoda u prethodnoj godini. Federalni zavod za penzijsko i invalidsko osiguranje je dostavio Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike odluku upravnog odbora zavoda o akontativnom usklađivanju penzija u skladu sa članom 79 ovog zakona u iznosu od 5%, što je u skladu sa planiranim i raspoloživim sredstvima zavoda za tekuću godinu. Ovom odlukom propisano je da se penzije usklađuju akontativno za 5% osim najviših penzija ostvarenih po zakonu počev od 1.3.2018. godine i penzija ostvarenih u 2024. godini sa izuzetkom minimalnih i zagarantovanih penzija. Također, osnovicu za povećanje predstavlja penzija koja je korisniku prava pripadala za mjesec decembar 2023. godine. U obrazloženju je također navedeno da je prema dostupnim podacima o kretanju brutodomaćeg proizvoda i indeksa potrošačkih cijena procjena da bi se procena tredovnog usklađivanja penzija počeo od 1.1.2024. godine treba okretati u procentu od 6 do 7%. Konačno usklađivanje penzija izvršića se 15. aprila ove godine nakon što Federalni zavod za statistiku objavi podatke o rastu potrošačkih cijena u 2023. godini kao i rastu bruto domaćeg proizvoda za prošlu godinu.